أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala Allahu Đelešanuhu, uzvišenom gospodaru svih svjetova, neka je salavat, mir i spas na našeg Hazreti Pejgambera Muhammeda alejhi selam, na njegovu časnu porodicu i na njegove ashabe. Draga braćo i poštovane sestre, danas ćemo inša Allah progovoriti nekoliko riječi o namazu. Namaz je farz, stroga obaveza i sveta i uzvišena dužnost svakom punoljetnom i umno zdravom muslimanu i muslimanki. Namaz je bio propisan i sljedbenicima prijašnjih poslanika i bio vrlo važna tačka prošlih šerijata. U početku islama muslimani su obavljali samo dva namaza, jedan ujutro, a drugi naveče, i to oba samo po dva rekata. I tako je potrajalo 9 godina, sve dok prilikom mi'rađa naš poslanik Muhammed alejhi selam sallallahu alejhi ve sellem nije dobio u obavezu za sebe i za svoj ummet da se obavlja 5 dnevnih namaza s određenim brojem rekata i na određen i poznat način. U uzvišenom Kur'anu Kerimu na 100 i više mjesta spominje se namaz. Nijedna vjerska dužnost osim namaza nije toliko puta spomenuta u Kur'anu, niti se i jednoj vjerskoj ustanovi osim namaza pridaje tolika vrijednost i važnost. Koliko se samo puta u uzvišenom Kur'anu Kerimu ponavlja onaj nama svima poznati ajet Estaidu billah, aqimu salate wa atu zekah, obavljajte namaz i dajte zekat. Navešćemo nekoliko kur'anskih ajeta koji nam govore o namazu. U uzvišenom Kur'anu Kerimu na jednom mjestu, tačnije u suri Hud, kaže nam Allah dželešanuhu, esta'idu billah, wa aqimis salate tarafayn nahari wa zulafan min al-lejl, innal hasanati yudhibna sayyi'at, zalika zikra lidh-dhakirin. I obavljaj namaz na početku i na kraju dana i u jednom dijelu noći, jer zaista dobra djela brišu loša. Zalike zikra li zakirin. To je pouka za one koji pouku žele, koji pouku prihvataju. U ovom kur'anskom ajetu, pored naredbe o obavljanju namaza i isticanju nekih namaskih vremena, Allah dželešanuhu nam ističe i ogromnu vrijednost i korist od namaza. Pa ne samo da ćemo za namaz, za valjano obavljeni namaz, imati nagradu i sevab, nego namaz kao najbolje i najveće dobro djelo briše grijehe koje mi počinimo. Objašnjavajući ovaj kur'anski ajet, u jednom hadisi šarifu kaže nam naš Hazreti Pejgamber, an Ebi Hurejrete radijallahu anhu kale, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallame jekul, ara'aytum lau anna nehren bi babi ahadikum jagtesilu fihi kulle jaumin 5 meratin, hel jebka min derenihi šeun,
قالوا لا يبقى من درنه شيء قال فذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا. Prenosi nam Ebu Hureyre radijallahu anh da je Allahovo zadovoljstvo s njim, da je čuo jedne prilike Allahovog poslanika kako govori ashabima: šta mislite kad bi pred vratima jednog od vas bila rijeka pa se on u njoj kupao svaki dan 5 puta, da li bi ikakve nečistoće ostalo na njemu? Na šta će ashabi odgovoriti da ne bi, a na to će im Hazreti Pejgamber: e tome liči 5 dnevnih vakata namaza, Allah dželešanuhu njima briše vaše grijehe. A da tude ne spadaju veliki grijesi, objašnjava nam naš Hazreti Pejgamber to u drugom hadisi šerifu, rekavši nam: es salavatul hamsu wal džumu'atu ila il džumu'ati kefaretul lima bejne hunne ma lem tuhšel kebair. 5 dnevnih vakata namaza i džuma do sljedeće džume brišu one grijehe koje čovjek počini između njih, ako se pri tome ne počine veliki grijesi. Prema tome, za velike grijehe, pored namaza, potrebna je još i teuba, iskreno pokajanje Allahu dželešanuhu. U jednom drugom ajeti kerimu kaže nam Allah dželešanuhu: esta'idu billah wa aqimis salah inna salata tanha anil fahša'i wal munkar wala zikrullahi ekber wallahu ja'lamu ma tasna'un. I obavljaj namaz, jer namaz zaista odvraća od razvrata i od svega što je ružno. Wala zikrullahi ekber, a sjećanje na Allaha dželešanuhu i njegovo spominjanje je još i veće. Wallahu ja'lamu ma tasna'un, Allah dželešanuhu zna šta vi radite. U ovom kuranskom ajetu, pored naredbe o obavljanju namaza, Allah dželešanuhu nam ističe i najveću korist i svrhu od valjano obavljenog namaza, a to je da namaz odvraća čovjeka od razvrata i od svega što je ružno i što vjera prezire i zabranjuje. Da bi nam namaz bio valjan, moramo ga u svakoj prilici njegovog obavljanja istinski, iskreno i isključivo i samo obavljati u ime Allaha dželešanuhu. Pri tome se koncentrisati na namaz i misliti samo na Allaha dželešanuhu, te biti svjesni da ćemo tako jednog dana nakon proživljenja na sličan način stajati pred jedinim i uzvišenim gospodarom i stvoriteljem svih svjetova, Allahom dželešanuhu. Mnogi ljudi klanjaju namaz, a pritom na namaz i ne misle. Ako nas naš namaz bar vremenom ne popravi i duhovno ne opreporodi, onda je naš namaz vrlo upitan. I kako rekoh, mnogi ljudi klanjaju namaz, a pritom uopšte na namaz i ne misle, pa nam u tom kontekstu prijeti Allah dželešanuhu, rekavši nam: esta'idu billah, فَوَيْلٌ لِلْمُسَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. Teško onima koji klanjaju namaz, a na namaz ne misle. Valjano obavljeni namaz duhovno uzdiže čovjeka i daje mu najveći duhovni mir i spokoj.
šta nam je jako potrebno, a posebno u ovo današnje vrijeme koje je prepuno iskušenja, opasnosti i tegoba, Allah Dželešanuhu nas, evo, kroz ove ajete opominje srce onoga koji valjano klanja namaz, očvrsne, te se ne uzdiže previše na ovo svjetsko veselje, niti ga pogađa previše zlo koje ga eventualno zadesi. To stanje čovjeka lijepo nam opisuje uzvišeni Kur'an, pa nam kaže: Estaidu billah, innal insane huliqa halu'an idha massahu sharru jazu'an wa idha massahu alkhayru manu'an illa almusallin alladhina hum ala salatihim da'imun. Čovjek je stvoren sasvim pohlepnim. Kad ga pogodi zlo, preplašan je, a kad ga pogodi dobro, škrt je. Illa almusallin alladhina hum ala salatihim da'imun. Osim onih koji redovno obavljaju namaz i ustraju na namazu. Sami sastav namaza, te naše muslimanske molitve, uzvišen je i veličanstven, a posebno sećda, gdje čovjek spustivši lice na zemlju iskazuje krajnju skrušenost, pokornost i poniznost prema Allahu Dželešanuhu. A to nam stanje lijepo opisuje naš Hazreti Pejgamber, pa nam kaže: Akrebu ma yakunu l'abdu min rabbihi wa huwa sajidun. Najbliži rob Allahu Dželešanuhu je kad je na seđdi. A sam Kur'an nam na to kaže u dvije riječi: Estaidu billah, vesđud vakterib, na seđdu padni i Allahu se približi. Ima još mnogo ajeta i hadisa koji nam govore o namazu. U jednom od tih hadisa kaže nam naš Hazreti Pejgamber: Evvalu ma juhasebu bihil abdu jaumel qijameti salatu. Prvo za što će Allahov rob biti pitan na sudnjem danu je namaz. Fe in saluhat, saluha sairu amelihi, pa ako mu namaz bude dobar i ostala djela će mu biti dobra i primljena kod Allaha Dželešanuhu. Ve in fesedet, fesede sairu amelihi, pa ako mu namaz bude loš i ostala djela će mu biti loša. Naš Hazreti Pejgamber strogo osuđuje neobavljanje i napuštanje namaza, pa nam kaže u jednom svom hadithi šerifu: Bejner ređuli wa bejner kufri terkus sala. Između čovjeka i kufra, između čovjeka i nevjerovanja u Allaha Dželešanuhu je napuštanje namaza. Pa nam također u tom kontekstu kaže Hazreti Pejgamber: La islame li men tereka sala. Nema islama, islamske vjere, onaj koji napušta namaz. Ovo naše današnje kraće predavanje o namazu završit ćemo sa jednim hadithi šerifom našeg Hazreti Pejgambera, koji nam također ocrtava vrijednost i važnost namaza. Pa nam u tom hadisi šerifu kaže naš Hazreti Pejgamber: An Umara kale, jae ređulun fa kale, ja Rasul Allahi, eju šeyin ehabbu inda Allahi fil islami. Prenosi nam Hazreti Omer da je jedne prilike došao jedan čovjek kod Allahovog poslanika, rekavši:
upitavši ga: O Allahov poslaniče, koja je od islamskih naredaba najdraža Allahu Đelešanuhu, na šta će mu Hazreti Pejgamber kale: As-salatu li vaqtiha, obavljanje namaza u njegovom vremenu. Pa nam dalje u ovom hadisi šerifu kaže Hazreti Pejgamber: Men tereke salate fela dine lehu, ko ostavlja namaz, nema vjere. Was salatu imadu din, namaz je glavni stup vjere. Evo nam prilike, na samom pragu nam je dolazak uzvišenog mjeseca Ramazani šerifa, mjeseca posta. U ramazanskim danima Allah Đelešanuhu mnogostruko više negoli u drugim danima vrijednuje i nagrađuje svako naše dobro djelo, a posebno obavljanje farza. Selamim i pozdravljam ovom prilikom sve moje cijenjene slušaoce, a svim muslimanima diljem svijeta želim mubarek Ramazan i šerif, da ga lahko isposte, amin, u zdravlju, sreći i rahatluku. Želio bih još da se ove prilike zahvalim svoj mojoj braći i sestrama po vjeri koji su podržali ova moja predavanja. Također se zahvaljujem i pripadnicima drugih vjera koji su podržali ova moja predavanja. Allah Đelešanuhu najbolje zna, a sudeći po njihovim imenima, oni su pripadnici drugih vjera, te ih ja ove prilike pozivam da prime islam, jedinu ispravnu vjeru. Kala Allahu ta'ala: Estaizu billah, inna dina indallahi l-islam, kod Allaha je priznata samo vjera islam. Wa ba'd, estaizu billah, kad eflaha men zekaha, وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا, kaže nam Allah Đelešanuhu, ko očisti svoju dušu, spašen je, a ko je uprlja, propao je. A duša se može očistiti samo kroz islam i nikako drugačije. Ovih dana kontaktirala su me neka naša braća iz dijaspore, želeći da ih prilikom Ramazani šerifa posjetim, te da im održim prigodno predavanje. Svi oni koji to žele, neka me kontaktiraju putem telefona, a čiji je broj istaknut prilikom mojih predavanja, ili putem e-maila. Rado ću se, inša Allah, u granicama mojih mogućnosti odazvati svim pozivima. Da nas Allah Đelešanuhu uputi na pravi put, da nam oprosti naše grijehe, te da nam da svako dobro na oba svijeta. Amin. Amina ja Rabbel Alem.